Goran Vlaović, star 38 godina, zvani Goro, likvidiran je 25. avgusta na ostrvu Pag u Hrvatskoj. Ubica sa belim kačketom na glavi prilazi Vlaoviću s leđa i iz pištolja marke Glock puca mu u vrat. Sve se odigralo pred 20 turista koji su napuštali klubove. Nakon pucnja neki su počeli da beže, dok su drugi pokušali da pomognu ranjenom Vlaoviću, ali on je ubrzo preminuo. Ubica se dao u beg dok je vladao opšti metež, ali je zanimljivo da se ubica posle 30 sekundi vratio na mjesto zločina, najvjerovatnije da bi provjerio da li je likvidacija uspjela. To ga je skupo koštalo jer je posle toga uleteo pravo u ruke interventne policije. U prisustvu svog branioca splitskog advokata Vinka Kulušije, Tanasković se u policiji branio ćutanjem i nije želio da navodi ni motive ni okolnosti zbog kojih je ubio Vlaovića. On je policiji rekao samo da zna da ga traži crnogorska policija jer ga sumnjiči da je pomogao egzekutoru Milića Minje Šakovića. Tanasković je inspektorima zadarske policije rekao da on nema nikakve veze sa tim ubistvom i da na dan ubistva u Budvi on je bio u Kragujevcu i dobijao nova lična dokumenta. Vlaović prema policijskim izborima slovi za bliskog člana škaljarskog klana iz Kotora, straha da će biti likvidiran. On je samo jednom godišnje napuštao Crnu Goru i uvijek je pored sebe imao tjelohranitelja. Ranije je bio osuđen u Crnoj Gori zbog učešća u ubistvu vođe navijača Crvene zvezde Marka Vesnića 2009. godine i ranjavanja njegovog kuma Ivana Markovića u Herceg Novom. U ubistvu Marka Vesnića direktno su učestvovali braća Roganović Duško i Vladimir, Dražen Čađenović, a kao pomagači tom ubistvu označeni su Niko Roganović i Goran Vlaović. Međutim, sud je osudio samo Duška Roganovića. Svi ostali učesnici u tom ubistvu sud je oslobodio. Prvi na meti našao se Duško Roganović. Njemu je ispod automobila postavljen eksploziv. U toj eksploziji on je ostao bez ove noge. Sljedeći na meti ubica bio je Niko Roganović. On je likvidiran ispred svoje kuće. Dražen Čađenović je bio sljedeća meta. Njemu su ubice postavili eksploziv ispod kola i on je ostao na mjestu mrtav. Sljedeći na spisku za odstrel našao se i Vladimir Roganović. On je likvidiran u Beču. Svi učesnici likvidacije Vesnića našli su se na meti ubica. Posljednji na spisku bio je Goran Vlaović. Likvidacijom Gorana Vlaovića nastavljen je rat škaljarskog i kravačkog klana, koji je počeo 2015. godine zbog nestanka robe vredne nekoliko miliona evra. Goran Vlaović je 61. žrtva rata dva zaraćena klana. Šta je tačan uzrok ove mafijaške likvidacije? Utvrdit će istraga koja je u toku.